Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa ala ali sayyidina Muhammedin. Večerašnja tema, ako Bog da inšala, nadam se da će biti onih za koje će biti samo podsjetnik. Ali bojim se da je puno veći broj onih kojima će ovo biti tema upozoravajuća i poziv na za traženje oprosta za grijehe, poziv na pokajanje. Radi se o dobročinstvu prema roditeljima. Izvijem što sam malo odmakila. Aha. Dobro. Dobročinstvo prema roditeljima. Tačnije, dobro čuvaj srednja vrata dženeta. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je roditelj srednja vrata dženeta, pa ili ih uzmi ili ih ostavi. Kako se odnosimo, sestre moje drage, prema ovim srednjim vratima dženeta? Ukoliko želimo da popravimo našu omladnu, ukoliko želimo da popravimo stanje naše omladne, onda ćemo morati prvo da poradimo na sebi. Jer neminovno, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dobro se dobrim vraća. Poslije dobra nema drugo nego dobro. Ukoliko mi budemo lijepo se odnosili prema našim roditeljima, sigurno da će se i naša djeca odnositi dobro prema nama. Nebrojeno predaja, a još više iz našeg svakodnevnog života koji dokazuju ovo. Nebrojeno je primjera gdje smo vidjeli kako je sin ili kćerka postupali prema svojoj majki ili babi, pa onda prošlo neko vrijeme, a na istom tom mjestu postupa na isti način njegov sin ili kćerka prema njemu. Pa da ne bismo mi dolazili u tu situaciju, sestre moje drage, večeras ćemo, ako Bog da inšala, da malo poradimo na tome, da proanaliziramo se koliko smo dobročinstva činili do sad našim roditeljima, koliko činimo i koliko još možemo. Nedovoljno je koliko god. Pitao je jedne prilike jedan od ashaba koji je nosio svoju majku na ramenima oko Kjabe, činio tevaf, noseći je svo vrijeme na svojim ramenima. Pa se okrenuo, podigao glavu i pitao je, jesam li ti se majku sada odužio? A preduhitrio ga je u odgovoru Omer radijallahu anhu, pa kaže, ne, vallahi sinko, nisi ni za jedan jedini njen uzdah dok te je rađala. Pa zamislite, subhanallahi lazim, kakvi smo onda mi koji ne nosimo svoje majke, ne tevafimo, ne stavljamo, neću sad nabrajati sve predaje koje govore koliko se trudili ashabi da poprave odnos prema roditeljima, da zarade ova srednja vrata dženeta, subhanallah, na osnovu svojih roditelja. Ali dovoljno da kažemo, subhanallah, da je jedan od njih stavljao svoj obraz na zemlju, polagao svoj obraz na zemlju, pa kaže, majko, hajde dođi, gazi. Gazi po mom obrazu, možda tako na taj način budem ti se odužio za svo dobročinstvo koji si prema meni činila. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala strogo nam naređuje dobročinstvo prema roditeljima. I to stavlja subhanallah odmah pored sebe, pa kaže, meni robujte, a roditeljima dobročinstvo činite. Pa subhanallah, kada govorimo o velikim teškim grijesima, odmah posle širka Allahu, drugi teški grijeh jeste subhanallah činjenje grijeha prema roditeljima, činjenje zuluma roditeljima. Kaže subhanallah poslanik sallallahu alejhi ve sellem od one trojice koji neće ući u dženet, niti će osjetiti njegov miris. Zamislite, uz notornog alkoholičara, uz teškog klevetnika stavlja se onaj koji ne čini dobročinstvo svojim roditeljima, onaj koji je nepokoran svojim roditeljima. Mnogi su u ovoj kategoriji. Subhanallahi lazim. Zamislite, možemo da imamo 1001 ibadet, ali ako nemaš dobročinstva prema roditeljima, nema ti dženeta. Nećeš ući u dženet. Subhanallah. Mnogo je onih koji bi otišli rado u džihad, ali znaju za predaje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje je ulema saglasna i jednoglasna da nema ići u džihad, nema odlaska u džihad bez dozvoli roditelja. Jer je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem dolazili su oni koji su tražili izum da idu sa njim u džihad, a nisu došli sa dozvolom roditelja, pa ih je vraćao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, vrati se, čini dobročinstvo svojim roditeljima, to je tvoj džihad. Zatim oni koji su dolazili da daju prisegu, imamo sve ove primjere u Kur'anu i Sunetu. Onaj koji poznaje Kur'an i Sunet znaće za ove stvari. Došli su da daju prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem
Jedan od njih je došao da izvrši hidžu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Velika stvar. Nije to hidža kako ti se prohti, nego hidža iz kufra u vjerničku, odlazak u vjeru, subhanallah. Iz kufra u iman. Hidža sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Hidža koja je itekako, subhanallah, utemeljena, opravdana, ima velike fadilete, ali kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vrati se pa obraduj svoje roditelje onako kako si ih rasplakao. Čini njima dobročinstvo, to će ti biti dovoljno, subhanallah. Kada je u pitanju džihad, odlazak u džihad bez dozvole roditelja, kaže ulema da onaj dio u dženetu onaj dio koji se nalazi između dženeta ili džehennema, to znamo ko uči redovno Kur'an suri Bedemi, to je dio za one koji su otišli u džihad bez dozvole roditelja, pa nema ući ni u dženet, a ne može zbog džihada da uđe u džehennem. A zamislite, subhanallahi lazim, onda kakve su druge stvari koje ljudi čine bez dozvole roditelja. Kada je u pitanju dobrovoljni namaz, subhanallah, ne možeš da ga činiš bez dozvole roditelja. U tome su saglasna sva ulema. Dobrovoljni namaz, klanjaš dobrovoljni namaz, zovnete tvoj, imamo nekoliko predaja o tome, subhanallah, zovnete majka, imamo primjer, subhanallah, jednog ashaba koji je toliko želio da bude, subhanallah, non stop u ibadetu, gospodaru svih svjetova, da je sebi sagradio jednu malu kućicu u kojoj je konstantno ibadet činio. Pa jednog dana dok je klanjao na fila, dobrovoljni namaz, kada je u pitanju farz, tu, subhanallah, su drugačije stvari. Klanjao je namaz, a njegova majka došla, subhanallah, ispred vrata, pa zove ga Džunejte, tvoja majka te poziva. A on sebe pita, moja majka ili moj namaz, moja majka ili moj namaz. Ostao je na namazu. Drugi put je sutradan ona ponovo došla, on ponovo bio na namazu, ona dozivala, on opet izabrao namaz. Pa ga je proklila, rekla je da Bog da ne preselio dok ne susreo se sa bludnicama. Pa nije on imao iskušenja sa bludnicama u smislu strasti, da je počinio blud, nego su ga bludnice optužile, bludnica koja je zatrudnula prilikom bluda sa jednim čobanom, optužila ga je da je to njegovo dijete. Pa hvala uzvišenom Allahu koji ga je ipak zaštitio i sačuvao, otišao je, abdestio se, klanjao 2 rekata, uputio dovu Allahu, upitao to dječaka ko ti je otac, pa je dječak rekao da mu je otac čoban. I na osnovu toga, subhanallah, ulema uzima zaključak kada je u pitanju majka i dobrovoljni namaz majka. Koliko je primjera, subhanallah, koliko je predaja gdje se kaže jedan brat cijelu noć noćni namaz klanjao, a drugi brat cijelu noć sjedio pored svoje bolesne majke, znamo starice da teško zaspe. Pa je on nju pokušavao uspavati isto kao malo dijete, milovao. Pa kaže, vallahi, draži mi je ovaj moj posao koji sam imao sa svojom majkom, nego onog mog drugog rođenog brata koji je noć proveo na noćnom namazu. Gdje smo mi u odnosu prema našim majkama kada je ovo pitanje? Allah uzvišeno nas upozorava, kada jedno od vas starost doživi, ne rekci mu ni da mi kažemo nego se kaže svašta nešto. Kaže se i stara, i kada je u pitanju ovo odazivanje, subhanallah, imenima, veliki grijeh, sestre moje drage. Jedne prilike poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došli su dvojica ljudi, pa je pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem onog mlađeg, šta ti je ovaj stariji? Kaže, to mi je babo. Slušajte ovo, subhanallah, gdje smo mi u odnosu prema babama ovako. Kaže, dobro pazi, nemoj nikada ispred njega da ideš, nemoj nikada prije njega da sjedniš, nemoj nikada prije njega da jediš i nemoj slučajno da ga zoveš njegovim imenom. U ovome će se danas pronaći mnogi vjernici gdje moraš raspravljati, neću sada imenujem imena, gdje sam lično govorila, bon, to ti je babo, kako ćeš ga zvati imenom. Allah ti se smilovo, znaš mi citirati ajete i hadise, znaš prenosioce i znaš sve mesele koje i trebaš i ne trebaš. Ali subhanallah, ne znaš da svog babu bolan ne možeš zvati ko nekog pastira na njivi. To ti je babo, obraćaš mu se najljepšim riječima, babuka moj. To je onaj koji bolan, subhanallah, za tebe zarađivao, koji je išao i po kiši, i po suncu, i po vjetru, subhanallah. Svaki naš je babo takav.
Bez obzira na vremenske prilike ili neprilike išli su da zarade za svoju porodicu. I opet kada dođe kući, opet trudi se da porodica ne vidi, da porodica ne primijeti šta znači patnja. Te kada mi dođemo u godine, kada mi moramo da privređujemo za našu porodicu, onda možeš da obračunaješ pa kažeš koliko je puta moj babo došao naskiran s posla. Koliko puta moj babo je sigurno imao problema, iskušenja i sa direktorom i sa poslovođom, jer su svi bili visočiji od njeg. Svi su bili većih položaja, on je bio počinjeni, ali je saburio i šutio, dolazio kući pognute glave da mi ne primijetimo šta je on sve proživljavao. I ti danas da ne obratiš pažnju na tog babu. I ti danas da nemaš vremena za tog babu. I taj babo danas da čuje subhanallah da mu se obraća dijete sa stari subhanallah, ili da ga zove imenom, ili da mu se obrati dijete kako se danas obraćaju meni kada pišu pisma pa kažu nisam ja tražila da ja budem rođena. Oni su krivi što smo rodili. Nisam ja tražila da budem rođena. Kakva je to generacija tako ti uzvišenog Allaha koja ne suprotstavlja se ovim roditeljima, nego se suprotstavlja Allahu direktno. Ko je kriv što si ti rođena? Ko je odgovoran za tvoje rođenje? Allah subhanallah ta'ala, niko drugi. Allah ti je odredio subhanallah datum kada ćeš se roditi, kako ćeš živjeti, kako ćeš umrijeti, kakvu ćeš sreću imati subhanallah, koja ćeš iskušenja proći. Sve ti je to Allahova odredba i ti ovako izražavaš koliko je naše braće i sestara koji citiraju na pamet ajete i fetve, ali nekom drugom tamo čine dobročinstvo nečijim tuđim roditeljima. Kažu moj roditelj, moj babo je kjafir, moja majka je kjafirkinja, oni su mušrici, oni su ovu, oni su onu, subhanallah lazim. Da trun znaju od islama, trun jedan, koliko se ponose da znaju, koliko tekfire sve po redu, tako mi je uzvišenog Allaha nikad, apsolutno nikad ovakve riječi ne bi rekli. Valja stati za ovi riječi. Babo da ti je uistinu kjafir, majka uistinu da ti je kjafirkinja, da su rođeni kjafiri, da su idolopokolnici, nema nikakve razlike kada je u pitanju dobročinstvo prema njima. Obaveza ti je potpuno ista. Allah uzvišeni kaže i roditeljima dobročinstvo čini. Nije rekao Allah roditeljima mu'minima, nego roditeljima, bio on musliman ili nemusliman. 1001 je primjer i samo poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem gdje je upozoravao i upozoravao da se majke koje su ostale kjafirkinja prema njima na najljepši način odnose. Gdje je primjer Ibrahima alejhi selama u odnosu na njegovog babu koji je klesao kipove subhanallah lazim. Zar ima većeg iskušenja od toga? Ali on mu se obraća sa babuka moj, o oče moj. Obraćaš li se ti ili ja sa o oče moj, o majčice moja, o dušo moja, subhanallah lazim. Ili kao Ebu Hureyre radijallahu anhu, najljepši, najsvjetliji primjer, subhanallah lazim. Majka mu bila nevjernica, ne samo nevjernica, nego je mrzela poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Danas dođu sestre pa kažu imam iskušenja, ovi islamofobični mediji navedu mi majku pa ja spomenem predavanje, ona udari tamo priča sve najgore o svakoj sestri koja dođe na predavanje ili o džami ili o efendi i tako dalje. Ebu Hurejrina majka je mrzila poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nikad ni jedan naš roditelj ne bi mogao izgovoriti ono što je ona smišljala da izgovori o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali nije odustao da joj čini dobročinstvo. Plakao je, dovio, molio i na kraju tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dovi za nju i uputio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da uputi Ebu Hurejrinu majku. Pa se vraća Ebu Hurejra svojoj kući, a ono zaključana vrata. Čuje unutra pljuskanje vode, subhanallah. Kaže majka čekaj, sačekaj, njemu neobično naučio da je vrata uvijek otključana. Majka izlazi okupana sa hidžabom i izgovara šehadet. Nakon toga su postali samo još ljepši primjer. Kaže nikada nije Ebu Hureyre izašao iz kuće, a da nije zovnuo majčicu, ovo majčice moja, neka je Allahova milost na tebe, zato što si ti mene kad sam bio malan njegovala, zato što si ti meni dobro činila, a ona bi mu uzvraćala, o sine moje, neka je Allahova milost na tebe, zato što ti sada meni u starim danima pomažeš. I kada se vrati isto kao da to nije rekao kada pođe, ponavljao bi isto. To je bio susret subhanala pun ljubavi. I opet nije bio zadovoljan subhanala dobročinstvom prema svojoj majci. Gdje smo mi subhanala? Vjerovatno ste čuli za Uvejsa el Karanija.
To je insan, subhanallah, insan za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako vam dođe on, tražite od njega da čini istikfar za vas. Subhanallah, a samo zbog jedne stvari. Zašto je postao takav? Bio je tabin. Nikad nije vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali samo zbog dobročinstva prema svojoj majci. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao na drugom kraju Sahare kako ima jedan Allahov rob koji je toliko, subhanallah, dobar prema svojoj majci, koji joj toliko dobro čini da je postao poznat, subhanallah. Pa došao je on jedne prilike, subhanallah, susreo se sa Omerom, a znamo kakav je bio Omer u djelima. Omer radijallahu anhu. Pa kaže njemu Omer, jesi li ti u vejs? Kaže, jesam. Molim te, traži oprost od grijeha mojih. Kaže, kako ću ja, bolan, ko sam ja, a ko si ti? Ti halifa da ja za tebe tražim oprost grijeha. Da je iko bio drugi poslanik, to je bio ti, zbog razuma koji mu je Allah uzvišeni dao. Kaže, ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako vam dođe, tražite od njega da traži oprost grijeha. Pa se na kraju toliko ljudi tražilo od njega da čini dovu za njih, da čini istikfar za njih, da je čovjek morao se kriti, subhanallah. Samo zbog dobročinstva prema roditeljima, subhanallah. Sjetimo se one stijene koja je bila zakrčila put onoj trojici. Pa jedan iznosi, imamo li aj ti primjera? Što mislite, nas zatvori negdje neka stijena, zatvoreno, sve nema izlaza. I onda da ti je na pas kakvo djelo samo radi Allaha. Ne, bilo bi, ja mislim, vulkan bi izletio iz te stijene. Subhanallah ilazim. A jedan kaže, ja sam, kaže, došao kasno svojoj kući, a inače bi uvijek svojim roditeljima dao da piju mlijeko, nahranio bi ih prije moje djece i moje supruge. Pa sam došao zakasnije u kući, oni su već bili zaspali. Pa sam cijelu noć stojao i držao, subhanallah, onu posudu sa mlijekom i čekao da budem budan, ako se oni slučajno probude, da mogu da ih napojim, da slučajno ne bi oni bili ponovo gladni. Pa ako sam to radi tebe radio, gospodaru moj, molim te, ti pomjeri u stijenu. Allah, gospodar svih svjetova, koji je vlasnik te stijene i koji kadar da je pomjeri, pomjeruje. Imamo li aj ti takvih dijela? Subhanallah, kada smo pričali o dijelima, kada smo pričali o onom približavanju gospodaru, rekli smo da uvijek trebamo biti profiterke, traži najbolja djela. Jedno od najvrednijih dijela jeste dobročinstvo prema roditeljima, subhanallah. Evo, malo prije smo naveli i džihad, i dobrovoljni post, i dobrovoljni namaz. Ni dobrovoljno ne možeš da postiš, subhanallah, bez dozvoli svojih roditelja. Ako će to njih naljutiti, ako će to njih rastužiti, ne možeš. Ako hoćeš da izučavaš islamske nauke, bolan, izučavaš Kur'an i sunet, ideš u drugu zemlju, ako ti roditelji neće dozvoliti, subhanallah, nemaš od tog ništa. Pametni su oni bili učenjaci koji su vraćali takvu djecu, hajte vrate se. Pa dok ne udobrovoljiš svoje roditelje, nemoj da mi dolaziš na oči, jer nema bereketa od tog znanja koje nije, subhanallah, blagoslovio roditelj, u kome nema blagoslov i dova roditelja, subhanallah. Koliko naše braće i sestara griješe. Evo, malo prije spomenu, subhanallah, proglase roditelja kafirima. Pa da ja imam, ne daj Bože, roditelje nemuslimane, da smatram ih da su džahili, eto ja ne bi smjela izgovoriti kafir. Ja ne bi smjela sebi dozvoliti da neko ko sebe zove muslimanom, da ja njeg nazovem kafirom. To trebaš imati hrabrosti za to. A radije bi pogriješila da kafira nazovem muslimanom, nego muslimana kafirom. Lakše ispit položi pred Allahom. Ali eto i da imam takvog roditelja, ne daj Bože. Pa valjda bio prioritet, subhanallah, svih prioriteta da me roditelj postane musliman. Valjda bio prioritet svih prioriteta da njemu dobro činim, da starem svoj obraz na zemlju, da gazi po meni, babo i majko je ovako rade muslimani, haj ba i ti budi musliman, hajde kaže la ilaha illallah. Pa ne bi ga se okanula, bio bi to prioritet svih prioriteta. A nije hajmo ostaviti te babe i majke negdje tamo, oda smo mi u postanare i hajmo tražiti nečije tuđe babe i mame da njima činimo dobročinstvo. Mislim, to je van pameti. To nisu oni koji su razumom obdareni, a tvrde da imaju razuma, tvrde, mnogi od njih imaju islamske diplome, sačuvao me Allah njih. Sačuvao me Allah znanja od koje koristi nema. I svakog od nas. I svakog od nas, subhanallah. Pa zamislite, sestre moje drage, kad imamo roditelja živu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, teško ono, neke predaje kažu proklet, neka je, drugi kažu nesretan je. Onaj ko 3 puta u Allahu poslaniče, kaže onaj koji doživi starost roditelja
ili jednog od njih, a ne zaradi dženet. Ima, znači prvi prioritet svih prioriteta jesu tvoji roditelji. Dok su ti oni živi, imaš put do dženeta otvoren. Čini im dobročinstvo. Zato su subhanallah ashabi plakali kada im preseli roditelji. Kaže, pa što plačeš? Pa kaže, jedna vrata dženeta mi se zatvorila. Evo mi prilike, kroz ova vrata sam mogu lako da zaradim dženet. Sad su mi ostala jedna. Ostao mi ili babo ili majka, šta ću, subhanallah. Manje mogućnosti za Allahovo zadovoljstvo. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u zadovoljstvo roditelja je zadovoljstvo Allaha. U srdžbi roditelja je srdžba Allaha. Pa gdje si ti, subhanallah, u odnosu na to? Odmah sjedneš, proračunaš i ja sebi kažem, pa onda te vama. Gdje sam ja? Je li Allah sa mnom zadovoljan? Aha, je li babo i majka zadovoljni? Jesu sretni? Jesu smireni? Jesu spokojni pored mene, subhanallah? Je li im činim dobročinstvo? Je li im uzvraćam, radim sve ono što oni hoće, osim, hvala Allahu, nikad nisu ni tražili ništa od onoga što je zabranjeno. Či sve što roditelji traže da im ispuniš, osim da ti naredi da ostaviš Allahove, prekršiš Allahove granice, ostaviš farzove. Ne možeš ti babo i majka reći ne možeš da klanjaš, ne možeš da ideš u džamiju 5 vakata, kada su pitanju muškarci. 5 vakata namaza, žena nije dužna da klanja u džamiji, ženim namaz je bolji da klanja kod kuće. Da ne ide na džumu, da ne ide u bajram namaz i tako dalje. Ne može majka da ti kaže babo ne smiješ da staviš hidžab. Nema u pokornosti robu, u nepokornosti stvoritelju. Ali majka može da ti kaže, sine, danas ne možeš da klanjaš duha namaz, jer evo doće nam komšinica na kafu, ti trebaš da serviraš tu kafu, ti trebaš da nas služiš. Majka može da kaže, danas neka je ponedjeljak i četvrtak, ti postiš inače ponedjeljak i četvrtak, ali ovaj ponedjeljak i ovaj četvrtak nećeš postiti jer će nam doći familija ili jer ćemo ići negdje i tako dalje. Majka ima pravo da ti kaže. A da ti jednako nasmijana to prihvatiš isto ko da je to upravo ono što si ti žela da čuješ. Kamo puste sreće da smo takvi. Lako bi mi sa našom omladnom, sestre moje drage. Ali šta im pokazujemo? Kako je nestalo rahmeta? Nije preko noći. Nije preko noći. Bio je jedan neki duži period subhanallah kada je nestajao naš rahmet između nas. Naša djeca nisu vidjela subhanallah ili inšala kod nekih i jesu, ali ja sam ljuta na one kod koji nisu, na one kod koji ja vidim pa moram ja upozoravati. De Allah ti se smilovo, de to ti je roditelj, de otiđi ba obiđi roditelja osim Bajrama subhanallah, de ba nazovi svog roditelja, de vidi ko je preči da mu dobročinstvo čini subhanallah nego ti, hoće li mu činiti dobročinstvo komšije. Postavi prioritete u svom životu. Ja danas mogu činiti dobročinstvo mojim roditeljima. Sutra već možda ne mogu. Moraš postaviti prioritete, subhanallah, svih prioriteta. Među njima je prioritet tvoj roditelj. Da njemu dobročinstvo činiš. Jer njegova dova za tebe se prima, subhanallah. Oprost grijeha postičemo dobročinstvom roditeljima. Subhanallah, koliko je predaja u kojima su dolazili ashabi sa teškim grijesima poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Da ne nabrajam sve koji su to grijesi. Pa i nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem ashabima, oni su prenosili znanje naravno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa onaj ubio hadžiju na hadžu, onaj počinio blud sa familijom, onaj neku izvadio mrtvu djevojku tamo pa silovo je mrtvu. Pa da ne nabrajam sve grijehe, znači sve gori od goreg, teške grijehe. Pa nakon što bi ih savjetovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pokaj se iskreno za svoje grijehe, čini dobročinstvo svojim roditeljima. Uvijek je bilo, imaš li žive roditelje? Onaj ko ima sreću veliku. Onaj ko nema, kaže, nema ni jednog. Imaš li majku, imaš li tetku s majčine strane, pa čini dobročinstvo njoj, subhanallah. Koliko mi grijeha imamo, sestre moje drage. Koliko svaka od nas ima izgubljenog vremena. Treba ti tvoj roditelj. Treba ti tvoj roditelj, najpreče ti je, subhanallah, preko njega da sebi zaradiš za dženet. Ko hoće da produži mu se život, čini dobročinstvo roditeljima. Onaj ko strahuje od teške smrti, čini dobročinstvo roditeljima, ne skiraj se. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, a on ne laže, da
Dobročinstvo prema roditeljima produžuje život i štiti od teške ružne smrti. Ne želiš da izgoriš u vatri, ne želiš da se polomiš negdje, ne želiš da te urede nekakav akrep, da ne nabrajam sve kakve sve imaju ružne, teške bolesti, pogotovo u današnje vrijeme, od kojih se teško umire mjesecima, godinama. Bojiš se toga, radi za to danas. Čini dobročinstvo svojim roditeljima, uz iskren nijet i ne skiraj se, subhanallah. Allah uzvišeni će te ovoga sačuvat, subhanallah. Onaj ko želi bereket, da mu Allah uzvišeni poveća bereket, neka čini dobročinstvo svojim roditeljima. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i zato rekao, onaj ko čini dobročinstvo roditeljima, Allah uzvišeni će mu povećati bereket. Mi danas imamo tešku ekonomsku krizu, imamo tešku situaciju, subhanallah, svuda u zemlji. Neki ispituju mogu li podići kredit, onaj drugi pita mogu li platiti sebi tamo nekakvo osiguranje. Milion i jedan način se pronalazi kako to, makar ako se sad patiš da u stare dane, po stare dane, jer niko više ni u kog se ne može pouzdati, da po stare dane imaš nekog ko će, subhanallah, da ti neku garanciju da ćeš imati neku zaradu. Sestro moja draga, ne sikiraj se, ne garantuje ti niko ako izganjaš se penziju da ćeš je imati. Koliko onih koji primaju penzije znaju da su penzije neredovne, nedovoljne. Onaj koji sebi uplaćuje bolan kredite tamo i ove osiguranja samo džaba ulazi u grijeh. Ali odgoji svoje dijete tako da ga ono gleda kako ti se ponašaš prema svojim roditeljima. Ne sikiraj se. To ti je garancija bola najbolji profit. Najbolji profit ako Bog da inšala, kad ti činiš dobročinstvo svojim roditeljima, da će tvoje dijete tebi činiti dobročinstvo. Ne daj svom roditelju da bude gladan, ne daj da bude žedan, ne daj mu da se sikira bolan ono po stare dane za zimnicu, za drva, za namirnice. To je tvoja obaveza. To je tvoja obaveza. Ulema je o ovoj obavezi raspravljala kada je u pitanju tvoj imetak i imetak tvog roditelja. Pa su onda raspravljali na dugačko i širaka. Vrlo jednostavno dođe se do zaključka zašto je to tako. A čija si ti? Ti si od tvog roditelja. Subhanallah, najzaslužniji tvoj roditelj, subhanallah, Allahovom odredbom za tvoje postojanje uopšte. Pa tvoj imetak je vlasništvo tvog roditelja, bolan. Ne tako da ti budeš gladna, ali kada je u pitanju brak i porodica, često me sestre pitaju to i nikada im se ne sviđa odgovor i neki idu pitat nekog drugog ko će im dati fetvu da sva krva nije ništa, da joj ne mora dobročinstvo nikakvo činiti, da muž ne mora ni kafu napraviti, da ne moram ni ispeglat ni oprat, neka dođe. Lako ćete doći do takvih fetvi, ali subhanallahi lazim, ja ti kažem, sestro moja draga, ako ti hoćeš da Allah ima milosti prema tebi, onda se dobro čuvaj. Moraš zaslužiti taj rahmet, tu milost preko milosti prema drugim ljudima. Tvoj muž ima veću dužnost da izdržava svoje roditelje nego tebe i tvoje djecu. Znači prvo oni, jer oni su stariji, jer oni su iznemogli, jer oni ne mogu osaboriti da nemaju hrane, nemaju pića, nemaju odjeće, da im je zima. Oni ne mogu saboriti. A ti mlada, zdrava, ti možeš bolje saboriti. Ja mogu bolje saboriti nego stara nana od 70-80 godina. On dobročinstvo roditeljima može činiti još malo, koju godinu. Allah zna ko će prije preseliti. Ali vrednujemo se prema tome, subhanallah. Ako je rekla ulema ka 60 godina napuniš da trebaš sebi kupit fine, onda prema tome, subhanallah, ako ti je svekrva ili nana ili dedo ili mama i babo 60 godina, onda dobro pa svaki dan obračunavaj, subhanallah, da nam se ne pojavi oni skakavci tamo što se pojaviše preksinoć u Saudiji, pa da nas oni podsjećaju, da ti može pojesti ono tamo što se sakrila u špajzu, da ti može razvaliti, nesta struje pa pokvarca ona hrana u zamrzivaču, a nisi je dala, nisi je podijelila na svoju majku i na njegovu majku, subhanallah. Ja pričam sad ženama, a ne do Allah da imam priliku da pričam braći. Ja mislim završilo bi loše. Ja mislim da bi snajperima na kraju me gađali. Jer stvarno braća me posebno ljuti. Posebno, subhanallah lazim. Ako braća nemaju rahmeta prema svojim majkama, ako nemaju osjećaja, ja ovo pričam zato što svaki dan čitam pisma starica, svaki dan me neko čeka, subhanallah, kad završim predavanje pred nekom džamijom u suzama, subhanallah, sa 70-80 godina, nije me sin godinama nazvao, ne čini mi sin dobročinstvo, ne znam ni gdje je, sine, sretneš li ga, ponesi mu kajmaka, ma neću ti ponijeti više ni kajmaka, neću ni sira.
subhanallah lazim. Ona se stara, brine za njega, on nije došao, subhanallah, da obiđe svoju majku. Ona brine, ima on kajmaka i sira. La havle vela kuvvete illa billahi al-aliyyil azim. Zato kažem braći bolje da ne dođem u situaciju da njima kažem šta imam kazati. Ali zato vama subhanallah govorim i sebi govorim. Sestre moje drage, objavljivala pa samo što nisu me na mjesec lansirali. Sestre moje drage, subhanallah, trebamo bolan, malo nam Allaha mi ostalo od ovog svijeta. I tebi i meni, ne gledajmo na godine. Ne znamo koja će prije susresti sa svojim melekom smrti. Preznaci sudnjeg dana toliko se raširili, toliko, pa više, ja ne znam više, svaki dan Boži ima nešto novo. Svaki dan imamo neki znak. Nemaš vremena ba za odgađanje sa činjenjem dobrih dijela. Gledaj prioriteta, prioritet babo i majka. Pa ako tu može biti svekar i svekrba, bolan ne razdvajaj. Tako ti Allaha ne razdvaja od babe i majke. Nek su naopaki, čangrizavi, ljuti, vaki, naki. Subhanallah lazim, proće. Ovaj dunjaluk će proći, subhanallah. Kaže subhanallah, vidite kako bi trebalo roditelji i dijete jedno drugo da bodre, da imamo što više nagrade. Kaže jedan subhanallah musliman, vratio se kući s puta, a navikao je subhanallah da uvijek, ama baš uvijek, on čeka svoju majku, ne sjeda prije majke. Znači majka, on stoji nad majkom, majka sjedne pa onda on sjedne. Uvijek majki u svemu daje prednost. Dolazi s puta, umoran s puta. Majka na namazu stoji, klanja, odužila ona. Pa vide i drugi da je ona odužila, pa što je odužila, subhanallah, zna da on, zna njegovu narav, zna da neće sjest dok ona, subhanallah, završi namaz. Kad je završila namaz, što to radiš? Pa kaže, hoće da imaš što veću nagradu, moj sin. Ja znam dok on čeka da ima nagradu. Pa ti dok saburiš na njihove godine, na njihovo subhanallah stanje, stariji rod, pa kako čovjek stariji subhanallah, naravno da se ponaša poput djeteta. Negdje zbog straha od smrti, negdje subhanallah zbog bolesti, negdje što sama genetika tako kaže. Pa ponašaj se kako subhanallah, evo kažu učenjaci kad su tefsirili da to znači kada tvoji roditelji dožive starost, pa izgube kontrolu nad mokrenjem, pa ponekad se umokre ili subhanallah malo propuste na odjeću, da ti čisteći to ne kažeš ni A zamislite, sestre moje drage, uzmimo poređenje, svaka od nas. Evo koliko imamo ovdje mašala i djeci. Svaka majka kad čisti svoje dijete, bilo od velike ili male nužde, od povraćanja, od ne znam koje prljavštine, nikad ne kaže ona sa radošću to radi. Želi da joj dijete što duže živi, želi mu sve najbolje, subhanallah. A kodakle pravo toj majki, subhanallah lazim, ili tom djetetu koje si ti sad čistila, da sutra, subhanallah, kaže ti kad ona tebe jednog dana bude čistilo ili bude presvlačilo. Odakle pravo? Subhanallah. Moramo da dobro razmislimo ko je u stvari naš roditelj, ko je naša majka, koja nas nosila 9 mjeseci pod srcom. Svaka od nas, bar kada su u pitanju žene, trebalo bi to da razume. Trebalo bi zbog tog da urazume i svoje muževe, i svoju braću, i taj muški rod koji ne zna šta znači trudnoća. Ali Allah uzvišeni im je opisao u kuranskom ajetu da ona 9 mjeseci i nošci i još 2 godine doji, da joj je teško tu, subhanallah. Pa trebali bi da znaju ako ih Allah upozorava. Pa teška trudnoća, 9 mjeseci, nespavanja, ne možeš sjest kako treba. Još koji je imao još teže trudnoće, povraćanja, subhanallah, žgaravice, nespavanja, bolovi i tako dalje, subhanallah. To je ta ista majka koja je imala, subhanallah, i s tobom takve stvari. To je ona majka koju se to danas zaboravilo. Koju smo iskoristili maksimalno. Ja kada sam pričala djeci o onom drvetu, jabukovom stablu, znate za tu priču, mislim da smo pričali ovdje. Znate li priču o jabukovom stablu? Ne znam. Praktičan primjer. Jabukovo stablo, bilo je jabukovo stablo i dječak. Pa jabukovo stablo je ono koje je dječak volio da trga jabuke, da pravi ljuljaške, da se vere, penje. Po njemu odraslo dijete uz jabukovo stablo. Pa svaki dan dok je bilo dijete dolazilo je, koristilo maksimalno to jabukovo stablo.
Pa kasnije neko vrijeme prošlo, nema dugo vremena dijete, a jabukovo stablo i dalje ga čeka. Pa prošlo vremena, pita jabukovo stablo dječaka, gdje si ti, došao si tek sada, ja tebe čekam, živim svaki dan za tebe. Kaže, nisam više onaj mali dječak da se penje po jabuci, po drvetu, da se vere i skače. Meni sad trebaju neke druge igrice, treba mi, evo, danas je to kompjuter, mobitel i tako dalje. Kaže jabukovo stablo, uzmi jabuka, oberi, odnesi na pijacu, prodaj, kupi sebi to što ti voliš. Ja volim da si ti sretno. Pa pobere jabuke, odnese na pijacu, kupi, sad ga još duže nema. Prošle godine i godine ponovo se vrati taj dječak, više nije dječak, to je sad momak. Kaže, gdje si svo vrijeme, ti nemate? Kaže, sad sam ja već odrastao čovjek, imam porodicu, valja njih vodit po ovim izletima, valja otići na mora, a nemamo financija, nemamo prilike. Kaže, uzmi ti ovo moje, u stvari prije nego što će se oženiti treba imati porodicu, a nema para. Pa kaže, uzmi moje ove grane, pa ti sjeci, pa to prodaj, pa napravi sebi kuću, pa. I to je završio i opet ga još duže nema. Dolazi već godine i njemu došle, šta je sad, treba putovat na more, sad ići na izlete s porodicom, a nema. A ostalo samo stablo, nema više grana, nema više jabuka, sve isjeku. Kaže, uzmi ti sad ovo moje stablo, pa iz dubi, pa od njega napravi lađu i idi sa svojom porodicom u sreći i te plovte. Otišao je on, naravno sve to ispunio sebi. Prošlo godina i godina, ostao samo stari panj. A i ovaj starac, više nije dječak, došao, naslonio se, a jabukovo stablo naviklo da on dolazi samo kad mu šta treba. Pa kaže, stvarno ja više nemam što da ti dam. Ostao je samo ovaj moj panj. Više, kaže, ništa ni meni ne treba. Ovo jabukovo stablo predstavlja roditelja, a ovaj dječak predstavlja dijete. Takvi smo mi u odnosu prema našim roditeljima. Koristiš ga maksimalno. Maksimalno. Nekad je to u mladosti kad su bebe, onda je to presvlačenje, oblačenje, kupovanje malo manjih igrica, malo manje košta, kako raste, više košta, roditelj daje i daje maksimum. Kad dođe u stare dane, kad sada i njemu treba pomoć, subhanallah, kad ti dođeš u godine, pa znaš šta je roditelj za tebe radio, kad tvoja djeca od tebe traže ono što si ti traži od svog roditelja, onda se ti sjetiš šta je roditelj. Ali uglavnom u većini slučajeva ili prekasno ili više nisi u stanju da pomažeš. Pa subhanallah lazim. Nemojmo sebi takve stvari dozvoljavati, jer mi smo mu'mini. Hoćemo dobro da čuvamo. Kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, roditelj ti je srednja vrata dženeta. Pa ili ih uzmi ili ostavi. Uzmi ih, dobro čuvaj. Ne možeš da pustiš ba srednja vrata dženeta. Šta ti je dovoljno da kažemo dženet? A kamoli srednja vrata? Gdje ćeš ih pustiti? Gdje ćeš ih propustiti? Gdje ćeš ih ostaviti, subhanallah? To je tvoj roditelj, tvoj otac i majka, subhanallah. Kada je u pitanju otac, subhanallah, što se tiče Kur'ana i suneta, prednost se daje veća majci. Kada su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem ko je najzaslužniji da mu činim dobročinstvo, rekao je 3 puta majka, pa tek onda otac. Ali zapamte, sa ocom je puno teže. Kažu, očeva dova se brže prima. Zašto? Zato što otac je takve naravi da teško da digne ruke i da uputi dovu. Mama češće. Mama se brzo naljuti i brzo odljuti. Ali kada je u pitanju babo, on je oprezan u dovama. A kada ti je uputi, znaj da ćete stići. Još i na dunjalku. Za ahiret da ne pričam. Ali kazna će biti sigurno ubrzana na dunjalku. Ima jedna lijepa priča koja se desila u Bosni. Lijep primjer, pouka za mnogi. Kaže, ostavio je čovjek svog babu u staračkom domu. Možda ste i čitali ovu ispovijest. Ostavio svog babu u staračkom domu i babo, stariji čovjek, slaba cirkulacija, hladno, mu traži babo iz doma deku. Pa pošalje ovaj sin po unuku, po svom sinu, pošalje, kaže, hajde kad budeš sutra išao u škole, dadne pare, kupi mu deku, ostavi, kaže, svrati se u starački dom, ostavi deku. Kad je došao čovjek kući s posla, ono deka stoji, prebačena preko sjeći. Pita on ženu, što je to, zar nisam rekao sinu da odnese deku, da odnese da jede deku. Kaže, ona ne zna, pitaj njega. Kaže, šta je ovo?
Kaže, ne babo, odneo sam ja deku, jednu sam ostavio tamo, a ovu sam ostavio da čuvam da ima, kad tebe ostavim ja u staračkom domu, pa ću ja tebi ovu donijeti da te ne bude hladno. I naravno to je bilo sebe da se babo pameti da vrati. Da vrati, subhanallah. Također ima jedna priča, lijepa pouka, subhanallah, često ispričam djeci pa se dobro zamisli, često imam predavanja za djecu. Kaže, subhanallah, a možda se mnogi i prepoznaju u ovu. Kaže, bila porodica, naravno, muž, žena i svekar, babo i sin. U kući babo, stariji čovjek koji je bolestan, drhte mu ruke, sve što uzme od hrane prosipa, a to je mladoj ženi. Ide tu na živce da on prospa po tepihu, prospa joj po stolu, valja kupit, radit, pa svaki put se izgalame, a on jadnik postidi se, odmakne se od one sofre, na kraju predloži sin da bi udobrovoljio svoju suprugu, predloži i kaže idemo kupit ćemo plastične tanjire i plastične čaše. Vi znate kako je plastika, ono ne volim kad me serviraju za iftar, ne smiješ je donijeti do ruke, ono već pada. A kamoli čovjek bolestan i star, subhanallah. Pa su donosili, pa su prosipa, pa naravno on je prospo i plaku. Na kraju kaže nema šta, uzet ćemo izbaciti te plastične tanjire, naćemo njemu neki poseban kutak, odvojit ćemo ga u drugu sobu, nek on tam radi šta hoće, prosipa i gotovo. Kad su počeli bacati tanjira, njihov sin odvoji 2 tanjira i 2 čaše. Kaže, što ne izbacio, imao zadatak da odneseš sve u smeće. Kaže, ovo babo i majko da ima, kada ja vas ovako budem odvojio tamo u drugu sobicu, da i vama čuvam ove tanjire plastične i plastične čaše. Pa je bilo dijete sebe da se babo i majka opameti. Neminovno, sigurno, nebrojeno puta, subhanallah, sam čula ispovijesti kako kroz istoriju islama, tako do današnjeg dana, gdje se je dokazalo, kaže, plače, subhanallah, udara sin oca, udara ga, narod se okupio, hoće da ga brani, babo plače, svi ga hoće da brane, on kaže nemojte slučajno ga zaustavljati. Što, na ovom istom mjestu sam ja tu ko mog babu. Sigurno da će se vratiti. Još na ovom dunjalku. Ni za šta, za sve druge stvari, za sve druge grijehe, prijestupe. Uzvišeni Allah, ako hoće, može da odgodi kaznu. Da oprosti ili da odgodi za kraj. Ali kada je u pitanju roditelji, nepoštivanje roditelja, kazna se ubrzava. Još na ovom svijetu. Veoma brzo se računi sviđaju. Pa sestre moje drage, subhanallah, ako znamo s druge strane da nagradu imamo za dobročinstvo prema roditeljima, kaže uzvišeni Allah, meni budite pokorni, a roditeljima dobročinstvo činite. Subhanallah. Odmah poslije sebe uzvišeni Allah stavlja roditelja. Znači put jednostavan. Drži se Kur'ana i suneta, drži se pokornosti Allahu uzvišenom, čini dobročinstvo roditeljima dok ih imaš. Ako i, subhanallah, kod tebe starost dočekaju, onda ti je prilika da zaradiš dženet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, teško onome koji doživi starost roditelja ili jednog od njih, a sa njima ne zaradi dženet. Jer sa roditeljom ti je tako lako zaradi dženet. Ne traže oni puno. Nijedan roditelj ne traži puno. Koliko puta, vallahi, sam se, subhanallah, uvjerila kada idem, na primjer, ne idem često u mjesečnu nabavku, više puta nije mjesečno. Pa više puta se desi da je u vrijeme nekih praznika ili vikend. Koliko puta sam, subhanallah, bila svjedok kada prepoznaš dolaze djeca izvani negdje iz dijaspore, pa dovelo babu ili majku ili oba dvoje u prodavnicu da se podmiri. Subhanallah lazim. Koliko je to skromno, koliko to traži sitnice, koliko to odbija, neće da uzme, subhanallah, ono što koji moja i tvoja majka i svačija, subhanallah, kao i ja, subhanallah, što bi svom djetetu volim njima sad, a kamoli sutra kad bi oni mene izdržavali, volim sad kupiti, subhanallah, njima nego sebi. Nebrojeno puta odem da kupim nešto sebi, a na kraju uvijek kupim njima, nikad ne kupim sebi. Takav je roditelj, a mi nismo bili takvi. Dijete ono koje uvijek gleda na sebe. Dijete uvijek sjeti se, subhanallah, škole, sjeti se, ne znam, ašikovanja, neki mladi dana, nebrojeno priča sam
slušala o tome pa kaže meni se svidi, mama se sašla kad haljina, a meni daje ono platno, ona preko noći dok sutra kaže nije igranka prekroji one dimije u moju suknju da eto dok nije izašla igranka, subhanallah, nije bitno što se njoj to svidlo, što je ona to kupila za sebe. Roditelj uvijek želi tebi bolje nego sebi, pa hajmo im uzvratiti. Kada ostari, subhanallah, ono malo traži, to su sitnice što ona traži, odvedi je na neko lijepo mjesto, subhanallah, uradi, subhanallah, prema njima ono što, evo, što želimo djeci, zaista stari insan je, evo imamo mašala starih insana. Šta će ono u stare dane? Neće ono želiti neku specijalnu odjeću, ganjati modu, neće ono izmišljati, subhanallah, neka specijalna jela. Želi nešto malo, subhanallah, nije otišlo nigdje u životu, subhanallah, želi malo da ga izvedeš, da ode u prirodu, da malo mu pažnje posvetiš, da vidi, da više je bolan, što kaže jedna stara nana, da bolan me jednom hoće odvesti na onu baš čaršiju. Sjedim u Sarajevu u hadžićima godinama, nikad još nisam vidjela baš čarši, nije meni sine radi mene, nego da imam šta kazat komšijama, da kaže mene moj sin i snaha odveli na baš čaršiju. Pa subhanallah, zar ne bi insanu puklo srce na to, da žena živi u hadžićima godinama, da sin i snaha šetaju se po baš čaršiji, ali da se stare majke nikad ne sjete, ili da stara majka tu je ona koja će čuvat djecu, ona koja će, subhanallah, pokrivat tvoje sramote, ona koja će ispravljati tvoje greške i tako dalje. Braćuška se stide stari na... Boga mi, stidit će se Allaha uzvišenog. Tako je vrijeme. Preče je da se stide oni meleka koji zapisaše dvojica uvijek uz nas. Mi smo pričali na temu sa čim se meleci penju, subhanallah, Allahu. Boga mi, više bi se stidla da odem sa prijateljicom, a da znam da moja majka, subhanallah, želi da pojede ćevape ili da želi da prođe baš čašijom, a kamoli da kažem da se bojim Allaha uzvišenog. Subhanallah, da postavimo prioritete kada je u pitanju posvećivanje vremena, a kamoli kako to vrijeme iskoristiti. Posvećivanje vremena uopšte roditelju, subhanallah. Gdje ti je roditelj kad ti kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem najpreče ti je njima dobročinstvo da činiš? Gdje ti je sad roditelj u tvojih 24 sata dnevno? Jesi li danas ako nisi kod njih, koliko puta si ih nazvala? A koliko telefona si potrošila na rekla, kazala, prijateljica i tako dalje? Koliko vremena si na internet potrošila, subhanallah? A koliko vremena si provela sa svojim babom i majkom? I onda dođu, kao što jedan brat napisa tamo kad mi je mama bila bolesna, kaže osjetio sam šta sam izgubio tek kad sam je hladno dodirnuo. Brate moj, ja ne želim sebi da dozvolim to, da znam šta ću izgubiti, gubim, znam šta mi znači, subhanallah, dolazak pred mamina vrata, nje nema da me dočeka. Ona u bolnici, subhanallah, ja parkiram na vrata pa nema tu. Da tamo me čeka kompletno selo, da mi ne znam šta na zemaljskoj kugli poklone ne može zamijeniti, da samo izađe mama pred vrata, da samo izađe, da samo bude tu. Subhanallah, lazim. Zar da čekam da se ohladi, da joj činim dobročinstvo? A neko čeka i nečija se ohladila, ne može ni dovu da uputi. Dok sam ležala pored nje, jedan tekst sam napisala, subhanallah, pa tamo umjesto da izvlače pouku, neka braća se uvrijedila. Napisala svojoj mami otvoreno pismo, subhanallah. Oksim bila i lazim. Ležim pored nje na istom krevetu. Čujem kako njeno srce kuca i moje u istom ritmu. Allah, nikad se nisam osjećala nakvim jetimom. Isto koja čitav svijet je propao, moja mama pored mene leži bolesna. A kamoli da sutra ne mogu i nema više šanse da joj činim dobročinstvo. Pa koja to sestra? A da ne pričam komšinca, a da ne pričam internet, a da ne pričam bilo što na ovom svijetu, zaslužuje da mu pažnje posklonim u odnosu na moju majku koja mi je najpreča, u odnosu na mog babu koji sutra, subhanallah, može da se desi da se brinem oko majke, a da njemu ne poklonim dovoljno pažnje, subhanallah, da me on iznenadi. Znamo da će melek smrti doći iznenada. Da li meni, da li mojim roditeljima, da li tebi, da li tvojim roditeljima. Ne znamo kome od njih i ne znamo kad više nećeš imati vremena. Možda ja sad ovdje s vama pričam, a više nemam ništa priliku da uradim za moje roditelje osim dovu da im učinim, subhanallah. Pa ovakve teme držimo koje su depresivne, koje su teške,
koje subhanallah lazim znam da teško čovjek podnosi, ali držimo ih da bi popravili svoje stanje, da bi iskoristili priliku, da ne bi sutra žalili i plakali, da kažemo hajmo podignuti neki mramorni spomenik, hajde da uradim to i to, hajde da uradim to i to. Zato su ljudi bolan izmislili novotarije, zato su ljudi izmislili nove stvari u vjeri, zato što kasno se sjetili da nisu roditeljima dobročinstvo činili, pa onda izmislili milion i jednu stvar, pa ono bi uradilo sve na svijetu da sad može raditi, ali ne može, što se radila, nema više. Kada su u pitanju oni kojima su roditelji preselili, sigurna sam da i ovdje takvih ima. Još možeš dovu da učiniš za njih, još možeš hajr da uradiš za njih, možeš da obaviš hadž za njih ako su imali želju da obave pa nisu, možeš da podijeliš sadaku za njih, subhanallah, možeš toliko toga ipak još uvijek da uradiš, ali nemoj sebi dozvoliti, sestro moja draga, da danas ti je roditelj živ, da imaš priliku da radiš više od toga, a da ne radiš, da ideš činiš dobročinstvo nečim tuđim roditeljima, da ideš brineš se za neke tuđe roditelje, da svemu drugom daješ više pažnje nego njima. Kalkuliši, ako ćeš bolan, subhanallah, vidimo da čovjek koji je noć proveo u ibadetu, noćnom namazu, ne radi se o dnevnom ibadetu, noćni namaz koji je toliko težak na vagi dobrih dijela, i onaj koji je noć proveo sa svojom majkom, samo tepajući joj, milujući je, uspavljujući lijepim stihovima ne bi li zaspala, onaj što se brine za majku ima veću nagradu, onaj koji ode u džihad pa preseli kao šehid, nema mu dženeta ako nije roditeljima, subhanallah, ako nije postigao dozvolu roditelja. Pa zar nije veći džihad, subhanallah, čin dobročinstvo roditeljima? Mi taj džihad imamo kod sebe kući, subhanallah ilazim. Mi imamo kod kuće, subhanallah, vrata dženecka koja ćeš pustiti ili ostaviti, subhanallah. Pa nemojmo ih puštati, nemojmo, nek osjete, subhanallah. Time će vidjeti naša djeca. Kad naša djeca vide koliko se ti brineš za svog babu i majku, kad vide da ih stavljaš u prioritet, kad vide da im daješ ljubav maksimalno, neminovno će oni tebi davati. Neminovno. Ja znam, subhanallah, hvala svevišnjem Allahu. Moja djeca su mi u životu od svega što sam uspjela najveći uspjeh moja djeca. Molim svevišnjeg Allaha da učini bolji i svu našu djecu. Ali vallahi, kroz iskušenja s majkom posljednjih mjeseci postali su još bolji. Još bolji. Zato što vide, subhanallah, kakvi su prioriteti u životu. Vide, subhanallah, šta ja radim svojoj majci. Pa moraju oni da mene uzvrati na isti način. Ako mene ne zanima moja majka, ako ja sebi nađem olako opravdanje da joj ne činim dobro, da joj ne samo kažem nego se izderem, izgalamim na nju, pa naravno da će mi uzvratiti na isti način. Kako ću ja njih učiti, nemojte raditi to, činite mi hajr. Kako ću joj učiti da imaju rahmeta prema meni? Kako ću joj učiti da se boje Allaha prema meni ako ja to ne pokažem na svom primjeru? Ako ja pokazujem na svom primjeru, ja njima ne trebam ni pričat, bojte se Allaha u pogledu mene, bojte se Allaha u pogledu roditelja. Oni će to znati, oni to vide, subhanallah. Jer riječi koja djela ne prate, od njih nema nikakve koristi. Sestre moje drage, mnogi su, vallahi, mnogi mu'mini koji su ubijeđeni da će ući u dženet, pali na ovom ispitu. Pali na ovom ispitu, jer subhanallah, jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio sa ashabima, pa dođe onaj čovjek pa pita, kaže, ukoliko budem klanjao 5 vakata namaza, ukoliko budem postio mjesec Ramazan, dijelio zekat, obavio hadž, hoće li ući u dženet? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hoćeš ukoliko budeš činio dobročinstvo roditeljima. Ne kaže i ako budeš činio dobročinstvo roditeljima. Kaže ukoliko budeš činio i dobročinstvo roditeljima. Znači, nema, subhanallah, kada je u pitanju 3 ajeta, nema pokornosti Allahu u nepokornosti poslaniku. Ne može neko da pokorava se Allahu, a da se ne pokorava poslaniku. I obratno, ne možeš da se pokoravaš poslaniku, a ne pokoravaš se Allahu uzvišenom. Ne može neko da obavlja namaz, a ne dijeli zekat. Pazite, sestre, ovo su opasne stvari. Kada je u pitanju ovaj zekat, teško izlazi iz džepova muslimana. Teško se obračunava. Nađe se milion i jedno opravdanje da se ne daje. Ali kaže uzvišeni Allah da nema koristi od namaza bez zekata. I treći,
onaj ko nije zahvalan roditeljima, nije zahvalan ni Allahu. Pa kaže također jedna predaja, onaj ko nije zahvalan ni drugim ljudima, nije zahvalan Allahu. A znate li da bez zahvalnosti Allahu nema dženeta? Bez zahvalnosti Allahu nema zahvalnost Allahu je čuvar Allahu i blagodati. Pa ti nisi zahvalna svojim roditeljima na tome što ste dvoje rodili, što ste ohranili, što ste iškolovali, što ste odgojili u skladu sa svojim mogućnostima. Ne volim i ne želim da čujem, kaže šta su mi dali u životu. Dali su ti maksimum, svaki roditelj daje maksimum od onoga što može. Pa kaže ti lahko opravdaš, tamo vide pitanja svakakva dolazi. Ma opravdam, subhanallah. Opravdam ako je neka majka negdje neku grešku napravila. Moram da analiziram, Allah dragi me duži, da nađem joj neko opravdanje. Pa onda analiziraš, pa bila sa 18, 19, 20 godina. Kakve su to ba godine? To su lude godine. Ako je kakvu grešku prema svom djetetu napravila u tim godinama, ostavila ga, otišla, ne znaš ti kakvi su bili problemi između babe i mame, kakav je ona život imala. Ona sa 20 godina zaključila da je bolje tebe ostaviti neni i dedi nego da te vodi sa sobom svom babi i majki koje i neće, i onda prođu godine i kaže ja nemam majku. Imaš ti majku, ona je tvoja majka. Pa subhanallah, ulema je raspravljala o ocu zalimu, on ti je i dalje otac. Kjafiru, on ti je i dalje otac. Nikako, znači ne postoji način da se insan može osloboditi dužnosti i obaveza prema roditelju. Nikako, nemaš načina. Nema nikakvog načina. Šta god da uradi roditelj, on ti je roditelj. On je roditelj, ima pravo na tvoje dobročinstvo. Ne postoji način da ga se oslobodiš. To što neki misli je proglasiti nemuslimanima ili bilo šta, pa time se osloboditi, vallahi, uveliko griješi. Naći će na sudnjem danu, a molim Allah da se pokaju prije toga. Dok je još vakat, pogriješći. Ima oni koji su izdavali fetve pa kaže babo ti je kafir, nemaš s njim ništa, moraš napustiti njegovu kuću, ne smiješ da budeš pod tim krovom, ne smiješ da budeš u kući koja je svod harama. Onda šej se pokajao za 10 godina, a tvoj babo preselio i ti odeš na kabur i kaže babo halali šej pogriješio, pa pogriješio i ja. Allah ti je dao razum. Uzvišeni Allah kaže i za sluh, i za vid, i za razum, uistinu će se odgovarati. Ti imaš razum, babo ti rekao roditelj. Roditelj nije rekao mu'min, nije rekao musliman, nije definisao, nego roditelj, dužna se mu dobročinstvo činiti. Kako, na koji način? Ti znaš najbolje svog roditelja. Nekom je, subhanallah, dovoljno samo da mu lijepe riječi govoriš. Dovoljno da mu lijepe riječi kažeš. I u većini slučajeva je tako. U većini slučajeva. Jer roditelji, subhanallah, hoće da čuju. Kaže, znaju oni, ma ne znaju ba. Subhanallah, nemamo naviku da govorimo volim te ni djetetu, a kamoli roditelju. Kaže mu, hoće da čuje po stare dane. Milion puta kaže, mamice, volim te, babo moj, volim te. Obraćaj se kako se obraćali poslanici, kako su se obraćali ashabi, subhanallah. No, nismo još došli u situaciju da svoje roditelje nosimo na ramenima. Nismo im davali svoje obraze. Nismo ništa bolan radili od onih što imaju zagarantovan dženet. Zagarantovan dženet, ali ipak, subhanallah, nisu htjeli da propuste priliku da čine dobročinstvo svojim roditeljima. Negdje su roditelji malo teže naravi. U većini slučajeva uzrok je ili starost, ili bolest, ili nešto, subhanallah, što je izazvalo. Možda ljudi se teško nose sa izgubljenim godinama. Kada dođe, subhanallah, imam 40 godina, a jedne prilike kada sam imala onaj udes u kaknju, ja rab, život mi je proletio pred očima, pa kažem sama sebi, ja rabi, čitav život čekam da počnem živjeti, a vidi smrt tako blizu, ja još nisam pošla živjeti. Sve čekaš nešto da se desi, nešto konkretno, da ti ko krene živjeti, onda na kraju, naravno pomirila sam se s tim da nemam šta čekati da počnem živjeti, nego da se pripremam za meleka smrti. Pa neki ljudi se teško nose sa tim godinama, subhanallah, proanalizira, pogotovo kada proanaliziraju stare dede i nane, da su sve svoje najljepše godine, sav svoj imetak, svu svoju snagu, svo svoje zdravlje uložili u svoju djecu, a na kraju ostali sami. Pa normalno, subhanallah i lazim, da su nervozni. Normalno da očekuju malo više pažnje. Ali tu nije ništa u odnosu na ono koliko nam nagradu Allah uzvišene nudi.
Pa nemojmo ih propustiti, subhanallah. Nemojmo nekom drugom. Nemojmo na drugim pokušavati preskakati roditelje i činiti dobročinstvo komšijama, familiji, tamo nekim lijevim sestrama na Facebooku, frendovima ili kako god zovi, razni čatovi. Nemojmo tamo gubiti vrijeme, subhanallah. Postavimo prioritete. Neka u našim, prošli put smo pričali o sadaki, neka u našim životima bude maksimum maksimuma. Da budemo prave profiterke, subhanallah, da postavimo prioritete. Rekli smo kada je u pitanju sadaka, eto, i tad smo nabrojali da je najpreča ona koju podijelimo našim porodicama, onim koji su nam najbliži. Pa subhanallah, kada hoćemo da se obračunamo same sa sobom, hoćemo da postignemo dženet, hoćemo subhanallah maksimum, nećemo niže stepene, hoćemo maksimum, onda ćemo postaviti prioritete. Zadovoljstvo Allaha uzvišenog u zadovoljstvo roditelja. Odmah znaš subhanallah preko roditelja da možeš kupiti Allahovo zadovoljstvo. Rodbinske veze okačene u Allahov arš. Idemo posle roditelja, čini dobročinstvo rodbinama. Subhanallah, kada su pitanju roditelji, roditeljima čini dobročinstvo nakon njihove smrti tako što održavaš rodbinske veze. I ne samo rodbinske veze, nego veze sa njihovim prijateljima koje su oni imali, subhanallah. Radimo danas tako, subhanallah. Teški su nam i naši. A kao li da tražiš, istražuješ babine i nanime. A trebamo, sestre moje drage, jer mi smo oni koji želimo dženet. Subhanallah, mi smo oni koji smatramo ovaj dunjaluk prolaznim, ovaj dunjaluk karton za dženet. Pa uzet ćemo maksimum od ovog dunjaluka. Idemo, subhanallah, činit ćemo mi dobročinstvo i komšijama, činit ćemo mi dobročinstvo i džematu, i braći i sestrama, ali ćemo postaviti prioritete. Obračunat ćemo se prvo, subhanallah, od onih koji su nam najpreči. Pa kada je u pitanju i pozivanje na dobro i odvraćanje od zla, uzvišeni Allah kaže: čuvajte sebe i porodice svoje od džehennemske vatri, čije će gori užareno kamenje i ljudi biti. Pa ne daj da ti bude babo i mama, subhanallah. Ako si ih odbacio pa kažeš koliko je takvih, kada su u pitanju naše džemati, kaže moj babo i mama okorjeli komunisti i završena priča. Nije završena priča, Allah ti se smilovu. Nije bolan, oni su te najpreči. Sa njima najviše vremena provodi. Ako još znaš da su okorjeli komunisti, ako znaš da postoji opasnost da će preseliti bez šehadeta, bez namaza, bez vjere u Allaha, pa oni su ti najpreči, subhanallah, da se njima okreniš. Ali ne obrnutim redoslijedom kako mi to radimo. Idemo mi evlije, a babe i mame ništa ne znaju. Nego se spusti se na njihov nivo znanja, pa i pozivaj na najljepši način. Kaže, čini im ti dobročinstvo samo zbog tog što je Allah uzvišeni naredio. Volim te zbog tog što mi je Allah naredio. Pozivam te zato što je Allah uzvišeni naredio. I tako dalje, subhanallah. Pa ne puštaj i ne odustaj od njih, nikad ne odustaj. Nakon što njima proširiš davu, onda možeš da širiš davu drugim ljudima. Onda možeš da pozivaš druge ljude. Ali tvoj babo i tvoja majka i po ovom pitanju su najpreči. Neka u tvojoj hrani bude udjela za tvoju majku i babu. Naravno da će biti bereketa u tvojoj hrani. Neka u tom tvom vremenu, u današnjem danu, obavezno bude babe i mame. Ne znam jesmo li u istom gradu, niste u istom gradu, nije bitno. Njih mora biti u tvom današnjem vremenu, pa će Allah dat bereket u tom vremenu, pa će taj dan biti upisan, ako Bog da, inšallah, od onih koji su pokorni Allahu uzvišenom, kojim je Allah uzvišeni zadovoljan, a ne oni koji gube vrijeme, a ne oni koji se oholi nad vremenom. Subhanallah, svaka od nas zna da sama sa sobom raskrsti, sama sa sobom izanalizira gdje je pogrešila, koliko je pogrešila. Je li ona danas drži kvaku od tih srednjih vrata dženeta ili je daleko od tih vrata? U ovom trenutku dovoljno je da se pokaje za svoje grijehe, dovoljno je da napravi novi korak, da traži halala za izgubljeno vrijeme koje je do sada izgubila u pogledu dobročinstva roditelja i da ako Bog da inšallah napravi novi plan svaka od nas šta će od sada da postupa. Bez obzira da li bili živi roditelji, inšallah, blago onome kome su živi ili jedan od njih pa da ima priliku da zaradi dženet,
ako nisu najjače, najbolje što možeš da uradiš jeste da činiš dovu, a nakon toga već smo pričali o dijelima koja možeš da radiš za svoje umrli. Subhanake Allahumma wa bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.